Predsjednica opštine Trstenik Milena Turk potpisala ugovor za realizaciju projekta Čista energija i energetska efikasnost za gradove u Srbiji. U toku je javni poziv Ministarstva privrede za program pomoći početnicima u poslovanju. MUP Srbije objavio uputstvo građanima o pravilima ponašanja tokom oluje i udara groma. Organizovano druženje predstavnika kompanije Bechtel Enka i članova udruženja MNRO. U petak promenljivo i nestabilno vreme, maksimalna temperatura 37 stepeni. Poštovani gledaoci, pratite Dnevnik televizije Trstenik, ja sam Gordana Knićinin. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović uručila je ugovore o sufinansiranju programa energetske sanacije porodičnih kuća i stanova u 131. lokalnoj samoupravi. U okviru projekta Čista energija i energetska efikasnost za građane u Srbiji, ministarstvo će za ove subvencije izdvojiti 1 milijardu, a opštine, odnosno lokalne samouprave, 800 miliona dinara. U ime opštine Trstenik, ugovor je potpisala predsjednica Milena Turk. Između 8.000 i 9.000 domaćinstava samo kroz ovaj poziv moći će da smanji svoju potrošnju energije kroz mere koje će se implementirati u narednih par meseci. Očekivane uštede energije su 90 miliona kilovat sati godišnje, a očekivano smanjenje emisije ugljen dioksida je oko 40.000 tona godišnje i onda nam je jasno zašto su ove mere toliko važne. Nakon potpisivanja ugovora krenuće javni pozivi i tu računam na vas i na vašu brzinu i efikasnost, pre svega za privredne subjekte koji će izvoditi radove, jer prvo treba da izaberete izvođače radova, a već tokom leta očekujemo prve javne pozive građana i bitno je da brzo sprovedemo ove javne pozive, pre svega zato što ćemo njime stimulisati i privredu, odnosno naše privrednike, izvođače radova, da se jave, da mogu da učestvuju, da mogu da dođu do novih poslova, do novih prihoda za svoje kompanije i za svoje zaposlene, a onda i da što pre se pokrene javni poziv i za građane koji će onda moći da znaju, da računaju na ta sredstva, a da pre svega se radovi izvedu brzo i efikasno, da bi već mogli da imamo određene učinke i u oktobru i u novembru, znači kada počne grejna sezona. Ovo je program koji će trajati 5 godina, znači svake godine ćemo raspisivati slične pozive. Ono što je jako bitno, to je i da građani, da izvođači radova nemaju rok u okviru kojeg trebaju da se prijave na javni poziv, da će on biti otvoren tokom cele godine i da zapravo mogu, kad god budu spremni, da učestvuju, da se prijave, i to je dodatna olakšica. U okviru ovog programa očekujemo da 50.000 domaćinstava dobije priliku da primi subvencije i za te svrhe smo obezbedili 50 miliona dolara u saradnji sa Svetskom bankom, našim partnerom s kojim provodimo ovaj program, a razgovaramo i sa drugim finansijskim institucijama da pod povoljnim uslovima dođemo do sredstava koje možemo pre svega brzo, efikasno da realizujemo zahvaljujući vašoj podršci i vašem učešću. Vlada Srbije donela je odluku o izradi prostornog plana područja posebne namene infrastrukturnog koridora železničke pruge Stalać-Kraljevo. Konceptualni okvir planiranja, korišćenja, uređenja i zaštite planskog područja zasniva se na obezbeđenju planskog osnova u cilju rekonstrukcije, elektrifikacije i modernizacije železničke pruge na deonici Stalać-Kraljevo dužine oko 71,6 km za brzine do 120 km na sat. Okvirna granica plana obuhvata delove teritorije gradova Kruševac i Kraljeva i opština Ćićevac, Trstenik i Vrnjačka Banja. Na teritoriji opštine Ćićevac obuhvata cele katastarske opštine Mrzenica, grad Stalać i Stalać. Na teritoriji grada Kruševac obuhvata Globoder, Mačkovac, Pepeljevac, Čitluk, Lazarica, Kruševac, Bivolje, Dedinja i Makrešane. A na teritoriji opštine Trstenik, Trstenik, Čairi, Odžaci, Donji Rimnik, Gornji Rimnik, Počekovina, Stari Trstenik, Stopanja i Bresno Polje.
Također, na teritoriji opštine Vrnjačka Banja obuhvata cele katastarske opštine Vraneši, Podunavci, Gračac, Novo Selo, Vrnjačka Banja, Ruđinci i Štulac, dok na teritoriji grada Kraljeva obuhvata Kraljevo, Ratina, Zaklopača i Vrba. Donošenjem planskog dokumenta stvorit će se odgovarajući planski osnov za pribavljanje odgovarajućih uslova i dozvola u skladu sa zakonom. Rok za izradu radne verzije nacrta prostornog plana je 12 mjeseci, a sredstva za izradu obezbeđuju se iz donacije Europske investicione banke kroz bespovratna sredstva investicionog okvira za Zapadni Balkan. Jako nevreme zahvatilo je sinoć veći deo Srbije. Pripadnici sektora za vanredne situacije evakuisali su 18 osoba, a bilo i povređenih. Olujni vetar lomio je stabla, nosio krovove u brojnim gradovima i opštinama širom Srbije. MUP je objavio uputstvo građanima kako da se ponašaju tokom oluje i udara groma. Za vreme jakih oluja potrebno je preduzeti sledeće mere ukoliko ste u zatvorenom prostoru. Obezbedite sve objekte koji mogu da odlete usled jakog vetra i izazovu materijalnu štetu ili povrede građane. Obezbedite prozore i spoljna vrata i zatvorite sva unutrašnja vrata. Izbegavajte kontakt sa kuhinskim i kupatilskim slavinama, radijatorima i drugim metalnim predmetima, budući da su dobri provodnici. Izbegavajte granicu između šume i otvorenog prostora, radije uđite u šumu. Izbegavajte otvorena polja, vrhove brda i planina, obale, jarkove ili druga vlažna mesta. Ne prelazite preko vode, ne plivajte, nemojte držati kišobran ili druge metalne provodne predmete u rukama, štapove za golf, štapove za pecanje i sl. Izbegavajte da budete u blizini metalnih objekata, bicikala, opreme za kampovanje i sl. Nemojte stajati uspravno, čučnite ili se makar sagnite, ne dodirujući zemlju rukama, a ako ste u grupi, držite rastojanje od 5 metara između sebe. Sklonite se od bilo kakvih visokih struktura, jarbola, stubova, tornjeva i imajte u vidu da je sigurno rastojanje jednako visini strukture. Izbegavajte visoke konstrukcije, visoko drveće, ograde, telefonski kablovi i električne vodove. Pokušajte da pronađete zaklon u zgradi ili u automobilu, ako to nije moguće, sedite na zemlju. Izbegnite stajanje u blizini zgrada ili automobila u koje ne možete da uđete kao zaklon. Ukoliko ste u šumi, zaštitite se ispod grana niskog drveća. Nikada nemojte stajati ispod visokog drveća na otvorenom prostoru. Udaljenost od oluje možete proceniti kroz sljedeće korake. Izračunajte vreme između sevanja i groma u sekundama. Izračunato vreme podelite sa 3 kako biste izračunali udaljenost oluje u kilometrima. Ukoliko se nađete u automobilu za vreme jake oluje, zaustavite automobil pored puta dalje od elektrovodova i drveća koje može pasti na automobil. Ostanite u automobilu i upalite poziciona svetla dok ne prođe oluja. Zatvorite prozore i ne dodirujte metalne predmete u automobilu i izbegavajte poplavljene puteve. U toku je javni poziv za premiju za mleko za drugi kvartal, koji će trajati do 3. avgusta, podseća Ministarstvo poljoprivrede. Iz ministarstva apeluju na mlekare, sakupljače mleka kao i proizvođače da obrate pažnju na popunjavanje kompletne dokumentacije kako bi svaki učesnik u lancu bio vidljiv. Prijave za premiju za mleko podnose se preko mlekara, a postoji mogućnost neposrednog prijavljivanja primarnih proizvođača. Premija po litru predatog mleka, kako podsjećaju, povećana je i za ovaj kvartal, iznosit će 19 dinara. Ministarstvo privrede raspisalo je javni poziv za dodelu 300 miliona dinara bespovratnih sredstava po programu podsticanja razvoja preduzetništva kroz finansijsku podršku za početnike u poslovanju i mlade. Pravo da se prijave na javni poziv imaju preduzetnici i mikro i mala privredna društva koji su registrovani u Agenciji za privredne registre najranije 2 godine u odnosu na godinu podnošenja zahteva, odnosno u protekle 3 godine, kao i preduzetnici i mikro i mala privredna društva koji su registrovani u Agenciji za privredne registre najranije 5 godina u odnosu na godinu podnošenja zahteva, a čiji je osnivač i zakonski zastupnik je fizičko lice starosti do 35 godina. Potpredsjednik vlade i ministar financija Siniša Mali, koji je po ovlašćenju predsjednice vlade preduzeo ovlašćenje ministra privrede do izbora novog ministra, istakao je da vlada na ovaj način pruža podršku osnivanju i opstanku novih preduzeća, kao i mladim preduzetnicima. On je rekao da se javni poziv odnosi na sva nezaposlena lica i privrednike koji su u početnoj fazi razvoja za dodelu bespovratnih sredstava za nabavku opreme, alata i dostavnih vozila, tekuće održavanje poslovnog ili proizvodnog prostora, kao i za operativne troškove do 20% ukupnog ulaganja. Ova
finansijska podrška privrednicima predstavlja kombinaciju 30% bespovratnih sredstava države i 70% povoljnog kredita Fonda za razvoj. Ukoliko privredni subjekti pripadaju jedinicama lokalne samouprave koje su razvrstane u treću ili četvrtu grupu razvijenosti, u skladu sa članom 12 Zakona o regionalnom razvoju i aktom Vlade, kojim se utvrđuje jedinstvena lista razvijenosti regiona i jedinica lokalne samouprave, u tom slučaju je kombinacija 40% bespovratnih sredstava države i 60% povoljnog kredita Fonda za razvoj. Za privredni subjekte čiji su osnivači mladi do 35 godina starosti, 35% su bespovratna sredstva države, a 65% povoljni krediti Fonda za razvoj. Ukoliko privredni subjekti pripadaju jedinicama lokalne samouprave koji su razvrstani u treću ili četvrtu grupu razvijenosti, onda je reč o 45% bespovratnih sredstava države i 55% povoljnog kredita Fonda za razvoj. Javni poziv je otvoren dok iznos traženih bespovratnih sredstava ne premaši iznos raspoloživih sredstava za sprovođenje programa za 35% koliko je prosječan procenat odbijenih, kao i odustalih zahteva pre rešavanja u prethodnim godinama, a najkasnije do 31. decembra ove godine. Sve informacije i potrebnu dokumentaciju zainteresovani mogu pronaći na internet strani Ministarstva privrede, privreda.gov.rs i Fonda za razvoj, fondzarazvoj.gov.rs, kao i na portalu preduzetnictvo.gov.rs. Veoma sam zabrinut zbog poslednjih dešavanja na Kosovu i Metohiji, a ne samo na severu, rekao je predsjednik Aleksandar Vučić u oči sastanka sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom. Prvog čovjeka alijanse je zamolio da osiguraju bezbednost i za Srbe na Kosovu i Metohiji. Stoltenberg je poručio da će alijansa nastaviti da sprovodi svoj mandat na Kosovu i Metohiji na nepristrasan način. Prenao sam Jensom Stoltenbergu svu našu zabrinutost i brigu za poziciju Srba zbog arbitrarnog hapšenja, zbog progona srpskog stanovništva, zbog želje da Srbi budu proterani ne samo sa severa Kosova, već sa celo Kosova i Metohije. Zatražio od NATO, od KFOR-a da provodi svoju ulogu u skladu sa rezolucijom 1244 i poveljom Ujedinjenih nacija. Mi smo u pisanoj formi dostavili sve dokaze generalnom sekretaru NATO-a o svemu što je učinjeno protiv srpskog naroda od dolaska Kurtija na vlast, o progonima Srba, o napadima na Srbe, o napadima na zdravstvene stanice, ambulantna kola, o tome koliko je Srba upucano, koliko je Srba protivpravno uhapšeno. Pokazali video snimke na kojima se vidi da Srbi koji su uhapšeni, zatim optuženi, zatim zadržani u pritvoru, u stvari ni za što nisu bili krivi, jer na snimcima se to nedvosmisleno vidi. Zatražili smo da NATO preuzme kontrolu i obezbedi život dostojan čovjeka Srbima na Kosovu i Metohiji, jer naša dužnost je da to zatražimo od onih koji su po rezoluciji 1244 odgovorni. Imali smo korektan sastanak, generalni sekretar Jens Stoltenberg, koji je inače korektan čovjek, je saslušao sve i naravno, on je imao primjedbe na naš račun, pokušao sam da mu objasnim o čemu se sve radi i da ukažem na neke od stvari koje nisu istinite, a prenešene su u delu inostrane javnosti. Sve u svemu mislim da je bio važan sastanak, da smo mogli da iznesemo ono što su činjenice i da zatražimo veću bezbednost i sigurnost za naš narod na Kosovu i Metohiji. Hoće li biti pomaka, ostaje da se vidi. I kada bih to sada morao da pronađem zajednički imenitelj u razgovorima sa Lajčakom, to bi bila želja da se dođe do deeskalacije što je moguće pre, ali svakako neće biti lako, jer i danas mi je bilo jasno da u Briselu predstavnik Albanaca nije želeo ni na koji način, ne kod Stoltenberga, jer tamo danas nisu bili, već kod Lajčaka ovamo u ja s ovim prostorijama, dakle, plašim se da nismo na putu koji bi nam garantovao sigurnost i bezbednost, ali verujem da i ova naša i molba i zahtev, kako god da nazovete,
NATO-u će da urodi plodom ili većom pažnjom njihovom i siguran sam da oni ne žele u ovom trenutku da Srbi budu proterani sa vekovnih ognjišta ili da moraju da napuste Kosovo i Metohiju. Predsjednik Vučić je povodom izveštaja koji je specijalni američki zaslanik za Zapadni Balkan Gabriel Escobar predstavio u Komitetu za spoljne poslove predstavničkog doma Kongresa, naglasio da je taj izveštaj bio mnogo bolji nego pre dva meseca. Specijalni zaslanik Evropske unije za dijalog Beograda i Prištine, Miroslav Lajček, saopštio je da je u Briselu imao koristan sastanak sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem i da su se složili da treba preduzeti korake na deeskalaciji situacije na severu Kosova i Metohije. Diplomata Zoran Milivojević ocenio je da bi KFOR morao odmah da reaguje i utiče na Prištinu i u političkom i u bezbednostnom smislu, kako bi došlo do deeskalacije situacije na Kosovo i Metohiji, jer je potpuno jasno da su na severu Kosova i Metohije ugroženi mir i stabilnost. Jako nevreme zahvatilo je sinoć veći deo Srbije. Pripadnici sektora za vanredne situacije evakuisali su 20 osoba, a bilo je i povređenih. Olujni vetar lomio je stabla, nosio krovove. Pukovnik profesor dr. Ivan Marjanović, glavni dežurni hirurg VMA, rekao je da se u tu ustanovu sa povredama javilo preko 40 ljudi, od kojih je petoro zadržano na lečenju. Vanredna situacija proglašena je u Sremskoj Mitrovici, Rumi i Šidu. Rat u Ukrajini, 512. dan. Kijev tvrdi da je u ruskom napadu u Odeskoj oblasti uništeno 60.000 tona žita. Najavljuje novu trasu za bezbedan transport crnomorskom rutom nakon što je Rusija izašla iz sporazuma o žitu. Moskva poručuje da će sve brodove koji plove ka ukrajinskim lukama smatrati potencijalnim prevoznicima vojnog tereta. Na Telegramu se pojavio snimak na kojem je, kako se pretpostavlja, Jevgenij Prigožin sa borcima Wagnera u Belorusiji. Uz mnogo poklona za korisnike i zanimljivo druženje, predstavnici Bechtelenke proveli su danas prepodne sa članovima udruženja. Predstavnici kompanije Bechtelenka posetili su korisnike usluga dnevnog boravka u udruženju MNRO i tom prilikom im održali predavanje na temu bezbednosti u saobraćaju i podelili poklone u vidu zaštitnih prsluka i ranaca kao i obuće. Članovi udruženja MNRO učestvovali su aktivno u ovom predavanju i pokazali znanje iz oblasti signalizacije koje je i najviše privukla njihovu pažnju. Kompanija Bechtelenka se danas rado odazvala pozivu ovog udruženja i organizovali smo jedno kratko druženje. Ovo je deo kampanje bezbednosti u saobraćaju koju mi sprovodimo evo već drugu godinu za redom. U udruženju smo prvi put, ali odradili smo ovu kampanju i u prethodnom periodu i u lokalnim zajednicama opštine Trstenik do Trstenika, a od septembra planiramo da nastavimo sa kampanjom i u ostalim osnovnim školama od Trstenika. Možete videti da smo danas pripremili neke poklone za korisnike, a u dvorištu udruženja se nalazi naš žuti autobus koji su korisnici mogli da posete i nadam se da im je današnje druženje prijelo. Ovo je za članove udruženja MNRO bilo korisno iskustvo. Slađena, prisustvovala si ovom predavanju o bezbednosti saobraćaja. Kako ti se dopalo predavanje? Super. Prošlo je lepo. Prvo da se zahvalim gostima koji su došli, da se zahvalim na poklonu, bilo lepo predavanje. Srećan sam što sam ovdje u društvu i sa drugarima i drugarice. Predstavnici udruženja MNRO su uzvratili poklonima, među kojima su radovi koji su nastali u njihovoj kreativnoj radionici. O problematici kardiovaskularnih bolesnika tokom letnjeg perioda, prevenciji i lečenju razgovarali smo sa doktorkom Marijanom Stefanović iz službe hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Trstenik. Kardiovaskularni bolesnici su negde u ovom letnjem periodu kada su visoke temperature posebno osetljiva grupa pacijenata. Oni uzimaju svoju terapiju, međutim, može biti čak i kontraindikovano to uzimanje terapije. Šta činiti u toj situaciji kada se i krvni sudovi sami po sebi šire? Šta lekari preduzimaju kod tih pacijenata i kakva je situacija ovde kod nas kad je u pitanju hipertenzija leti? Jeste, najveći broj pacijenata
su hipertoničari i potrebno je da redovno uzimaju svoju terapiju, s tim što u ovim letnim mesecima krvni sudovi se šire zbog toplote i dolazi do pada krvnog pritiska. Kada nakon toga oni izađu napolje, a uzeli su svoju redovnu terapiju, može da dođe do kolapsa. Usled znači, naglog pada krvnog pritiska, tako da česti su ove kolapsi i na ulicama i u stanovima kod takvih pacijenata, pa se savjetuje da pre terapije obavezno izmere krvni pritisak. I ukoliko je krvni pritisak normalan ili nešto ispod normale, ili da uzmu pola svoje terapije ili da kontaktiraju nas, pa da su u dogovoru sa nama dalje postupa. Dakle, treba biti obazrivi i kontrolisati situaciju sa krvnim pritiskom. Koliko se ljudi koji imaju problem sa hipertenzijom javljaju vama u hitnoj službi? Pa kada su letnji meseci u pitanju i kada su kišoviti periodi, periodi sa visokim nivom vlage u vazduhu, da, česti. Kako pozivi, tako i izlasci na teren, odnosno dolasci u ambulante i najveći broj pacijenata je taj. Koji savjet bi mogli da uputimo takvim pacijentima? Redovna kontrola izabranom lekaru, provera svog krvnog pritiska kod kuće i uzimanje svoje redovne terapije, nadoknada tečnosti, elektrolita. I ako mogu da u toku dana ostanu u svojim domovima kada su ove visoke temperature u priliku. Mnogi od pacijenata tog tipa imaju kod kuće merače za pritisak. To su obično oni digitalni merači. Koliko su oni pouzdani i koliko im je zaverovati u odnosu na one klasične koje imaju lekari? Jeste, pa veći broj pacijenata ima te digitalne aparate i često dođe do toga da oni nama saopšte jedan krvni pritisak kada stignu ambulantu, a da kada premerimo, to bude sasvim druga vrednost. Mogu da zakažu čak i za 20% ovog živinog termometra i nisu baš pouzdani. Još neki savjet koji bi mogli da uputimo takvim pacijentima jeste možda izbjegavanje nekih stresnih situacija ili previše uzbuđenja? Pa, u suštini teško je izbeći nama zdravima, kamoli pacijentima hroničnim, ali da, treba se kloniti stresom, svakako. Svetska šahovska federacija od 1966. godine 20. jula obeležava Međunarodni dan šaha. Od 1966. godine 20. jula se obeležava Međunarodni dan šaha. Ideju da se Međunarodni dan šaha obeležava na ovaj datum predložio je UNESCO. Veliki broj ljudi na celoj planeti igra šah, amaterski ili profesionalno. Međunarodni dan šaha posvećen je promociji ovog sporta. Šah je strateška igra za dva igrača, koja se igra na tabli sa 64 kvadratna polja, naizmenično obojenih u crnu i belu boju. Da je šah jedna prelepa strateška igra svedoči veliki broj poklonika i njen uticaj na razvoj kognitivnih sposobnosti onih koji je upražnjavaju. Prema ovoj inspirativnoj igri snimljeni su i mnogi filmovi i serije sa centralnom temom šaha i raznih strateških varijanti koje velemajstori primenjuju kako bi nadmudrili podjednako mudrog protivnika. Šah nije kao ostali sportovi. Ne igra se fizičkom snagom i pesnicama, već pameću, strpljenjem i mudrošću, što je čini izuzetno korisnom igrom za kognitivni razvoj i dece i odraslih, a sa sobom donosi i brojne pozitivne učinke za mentalno zdravlje. Većina poklonika će reći da bi šah trebalo igrati na klasičan način, sa tablom i opipljivim figuricama. Ali u 21. veku, eri digitalne ekspanzije, mlađe generacije rado pribegavaju igranju ove igre u virtuelnom obliku. Iako to nije iskonski način igre i kroz razne kompjuterske igrice, dobrobiti šaha su itekako ostvarive. U Trsteniku već više decenija postoji šah klub Prva petoletka, koji ima mnogobrojne članove, članove svih uzrasta, i na najbolji mogući način oni promovišu ovu igru veštine i mudrosti. Javno preduzeće za uređivanje građevinskog zemljišta Trstenik obaveštava javnost o delimičnom zatvaranju šetališta od starog mosta u dužini od oko 100 metara prema visećem mostu. U tom delu koridori izvode radove na ojačavanju bedema. Šetalište će delimično biti zatvoreno u narednom periodu. U slučaju bilo kakvih promjena građani će biti blagovremeno obavešteni.
21. jula u petak od 7:30 do 13:30 bez električne energije bit će potrošači naseljenih mesta Grabovac, Prnjavor, Planinica i Bogdanje. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac Pogon Trstenik na broj 711-363. Prethodnog dana na putevima u Republici Srbiji dogodilo se 135 saobraćajnih nezgoda u kojima je povređeno 26 lica, a nažalost jedno lice izgubilo život. I danas se na svim važnijim putnim pravcima u zemlji očekuje pojačan intenzitet saobraćaja, pa apelujemo na učesnike u saobraćaju da budu strpljivi i odgovorni, da poštuju propisana ograničenja brzine, da ne upravljaju vozilom pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i da koriste sigurnosne pojaseve na prednjem i zadnjem sedištu. Također apelujemo na pešake da su prilikom kretanja na putu van naselja noću i uslovima smanjene vidljivosti u obavezi da budu osvetljeni ili označeni reflektujućom materijom kako bi sačuvali svoj i živote drugih učesnika u saobraćaju. Uprava saobraćajne policije svim slušaocima želi srećan put i bezbedno učešće u saobraćaju. Na Omladinskom trgu u Trsteniku od 31. jula do 6. avgusta bit će održan tradicionalni 12. turnir u basketu 3x3, čiji su organizatori sportsko udruženje Old Timeri, košarkaški klub Prva petoletka i kafe Bioskop, a pod pokroviteljstvom opštine Trstenik, Sportskog saveza, Sportskog centra, Narodnog univerziteta i pod medijskim pokroviteljstvom Radio Televizije Trstenik. Sponzor vremenske prognoze MG Mivela. U petak se u severnoj i centralnoj Srbiji očekuje promenljivo i vrlo nestabilno vreme. Očekuju se i sunčani intervali, ali i jaki grmljavinski razvoj sa gradom i olujnim vetrom u zoni pljuskova. Na jugu Srbije biće pretežno sunčano i veoma toplo. Duvaće slab i umeren vetar, pretežno južni i jugoistočni. Najniža temperatura kretaće se od 17 do 21 stepena, a najviša dnevna od 32 do 37 stepeni. U subotu u severnoj i centralnoj Srbiji biće promenljivo i vrlo nestabilno vreme. Očekuju se i sunčani intervali, ali i jaki grmljavinski razvoj sa gradom i olujnim vetrom u zoni pljuskova. Na jugu Srbije pretežno sunčano i veoma toplo. Južni i jugozapadni vetar će tokom dana biti u skretanju na severozapadni. Najniža temperatura u subotu kretaće se od 17 do 22 stepena, a najviša dnevna od 28 stepeni na severozapadu Srbije do 38 stepeni na jugu zemlje. Sponzor izveštaja o stanju na putevima i graničnim prelazima. Dunav osiguranje, filijala Kruševac. Javno preduzeće Putevi Srbije obaveštava javnost o stanju na putevima. Most preko reke Save između Surčina i Obrenovca izvode se radovi na asfaltiranju. Autoput E75 izmena režima saobraćaja na deonici petlja Jagodina-Ćuprija u blizini Ćuprije zbog radova na montaži odbojne ograde na službenim prolazima u oba smera. Obilaznica oko Beograda deonica petlja Avala-Orlovača od petlje Avale do tunela Straževica u smeru ka petlji Orlovača, radovi na zalivanju sadnica u razdelnom delu pojasa. Autoput E75 na deonici Lajkovac-Ljig u smeru ka Čačku izvodit će se radovi na košenju bankina. Autoput E763 na deonici Obrenovac-Ub izvodit će se radovi na košenju razdelnog dela pojasa. Autoput E80 u toku su radovi na pranju tunela Bancarevo u smeru ka Nišu.
Na naplatnim stanicama na autoputevima u Republici Srbiji nema dužeg zadržavanja vozila. Prema informacijama Uprave granične policije, na graničnom prelazu Šid zadržavanje za teretna motorna vozila na izlazu je 540 minuta. Na prelazu Batrovci 300 minuta, na prelazu Horgoš 240 minuta, na prelazu Kelebija 180 minuta, na prelazu Sremska Rača 40 minuta. Na graničnom prelazu Gostun zadržavanje za putnička motorna vozila na izlazu i ulazu je 30 minuta. Na graničnom prelazu Gradina zadržavanje za putnička motorna vozila je 30 minuta. Na graničnom prelazu Preševo zadržavanje za putnička motorna vozila i autobuse na izlazu je 20 minuta. Savjetuju se svi učesnici u saobraćaju da zbog svoje bezbednosti i bezbednosti drugih učesnika poštuju saobraćajne propise i prilagode brzinu uslovima na putu. Poštovani gledalci, pratili ste dnevni. Hvala vam na pažnji.